Onome koji se Allaha boji, on će izlaz naći i opskrbit će ga odakle se i ne nada. Onome koji se u Allaha uzda, on mu je dosta. Riječ takvaluk znači sačuvati se, paziti na, osigurati, izbjeći, spriječiti, sačuvati se od. O takvaluku Ibn Mes'ud radijallahu anhu rekao je: takvaluk jeste biti pokoran, a ne griješiti, sjećati se, a ne zaboravljati, zahvaljivati, a ne poricati. Dok je Ibnul Mu'tamir o takvaluku u stihu rekao: prođi se malih i velikih grijeha, to je bogobojaznost. Čini poput onog koji po trnju hoda, koji se čuva onoga što vidi. Nikada ne podcjenjuj male grijehe, ta i brda su od kamenčića sazdana. Kada su ashabi Božijeg poslanika upitali šta je to što će najviše osoba uvesti u džennet, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je da je to takvaluk i lijepa narav. A kada je upitan šta to ljude najviše odvodi u džehennem, on sallallahu alejhi ve sellem rekao je da su to usta, jezik i spolni organ. Ibnul Qayyim Dževzi kaže: suprotstavljanjem strastima čovjek nastanjuje snagu u tijelu, mir u srcu i mjeru na jezik. Upitan je Hasan al-Basri o njegovoj pobožnosti i takvaluku, pa je odgovorio da su tome doprinijela 4 razloga. Znam da moju nafaku niko drugi potrošiti neće osim mene, zato mi je srce smireno. Znam da moju obavezu niko drugi neće uraditi osim mene i zbog toga sam stalno zauzet. Znam da me Allah dželešanuhu stalno promatra, pa se stidim da me vidi u grijehu, i znam da me smrt čeka, pa sam okupiran pripremama za susret sa mojim gospodarom.